Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, braćo u dinu i manu, da li se čujemo? Evo brat, ne govori onaj što zna bolje i više od mene, pa bujrum brat, evo brat Hafiz, koji ne znaju, jeli, ovaj, preziva se Kapić, ime mu je Almir. Pa evo bujrum brate Almiru, mikrofon je tvoj, evo. Čuju se ovako, a? بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير نبي أرسله أما بعد فك zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala pripada. Od njega pomoć tražimo i utičemo se njemu subhanahu wa ta'ala od naših zlih duša i naših dijela zlih. Neka je salavat i selam potpun na našeg Muhammeda alaih salatu wa selam, posljednjeg Božijeg poslanika i Allahov miljenika, a njegovu porodcu, časne ashabe i sve vjernike do sunnjega dana. Došao sam kod hadžije našeg na uzijaret, inače smo u Egiptu, pa poželi da se obratimo u skupu. Allah subhanahu wa ta'ala je poslao poslanike, svoje robove koji će obejaniti istinu svim ljudima do sunnjega dana. Tako da je pečat svim poslanicima i vjerovjesnicima naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nakon toga dolaze najbolje generacije, pa one koje slijede, pa one koje slijede. I iza njih ostaju nasljednici Allahovih poslanika, to su učenjaci, ulema, ulema Islama. I mi živimo u vremenu kada dersova ne manjka, kada se puno Islamu priča, kada imamo toliko toga da čujemo, da možda 24 sata kada bi izdvojili za dersove ne bi mogli sve preslušati ono što je na bosanskom jeziku, a kamoli ono što je na arapskom i na drugim jezicima. Međutim, daću vam jednu kratku poruku koja će koristiti svakom vjerniku. Fezekir fe inne zikra tenfa'u mu'minin, ti opomeni i podsjeti, a podsjećani opomena koristi vjernicima, da Allah subhanahu wa ta'ala je stvorio čovjeka manjkavog. Kako običnog čovjeka, tako i alima, tako i daju, tako i šeha, tako i onoga koji uči Kur'an, tako i onoga koji govori Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. To je sve sa ciljem, braćo i sestre. I Allah subhanahu wa ta'ala ti pokazuje manjkavost kod svojih robova da bi ti shvatio i da bi primijetio potpunost kod svoga gospodara. Jer nema ni jednog čovjeka da nema mahana. Tako da čak i kroz mahane naših daija i uleme koja nam se obraća, čak i kroz njihovu manjkavost i u jeziku i u samom obraćanju braći i kroz dokazivanje, možemo da uzmemo pouku. Tako da nije sramota da neko pogriješi na dersu, tako da nije sramota da neko pogriješi u svom životu, da ima neku manjkavost. To je za onoga koji uzima ibret i koji uzima pouku i Allahov je rob iskren, može samo da pouka bude. Šta hoću ovim da kažem? Hoću da kažem da kad prijetiš kod nekog Allahovog roba manjkavost, znaj da samo onaj kojem ne pripada manjkavost i koji nema nikakvog naksa, nema nikakve slabosti kod sebe, jeste Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kad Allahov robe znaš to, ne trebaš da se vežeš osim za njega subhanahu wa ta'ala. I ne smiješ sebi da dozvoliš, kao pravi mu'min, govorim sada o potpunosti imana, jer, alhamdulillah, u svakom mu'minu ima hajra, da nije bilo hajra u njemu, ne bi ga Allah uputio. Tako i u našim dajama, tako u našim predavanjima, sve je to hajr, i da govorimo o hajratima, prisustva na skupovima gdje se govori o Allahovoj vjeri, kada bi govorili o tim blagodatima, možda bi nam trebalo više nego što imamo od vremena. Međutim, hoću da za par minuta skrenem pažnju na jednu vrlo bitnu stvar.
jeste da mu'min koji želi kemalul iman, koji želi potpunost imana, ne veže svoje srce osim za Allah subhanahu wa ta'ala. I nije mu potreban ni jedna kaseta, ni jedan karija Kur'ana, ni jedan predavač da mu on popravi iman. To je dobro, kao što kod nas braća imaju običaj da kažu idem na predavanje da napunim baterije. To je fina stvar i pozitivna. Međutim, ono što je za opasku jeste Allahu robe, da ti moraš da znaš da možda sutra ostaneš sam u jednoj zajednici, u jednom mjestu. Nema nikoga da te podupri. Trebaš da znaš da onog na koga treba da se osloniš i kome treba da se vratiš i da se njemu obraćaš jeste Allah subhanahu wa ta'ala. Koji ne spava, koji se nikad ne umara, koji svaki dan ima kulle jeumin huwa fi še'n, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala o samom sebi, svakog dana je on zauzet sa nečim, nikada se ne umara i on je taj koji bdije nad svojim robovima, obskrbljuje ih i brine se o njima i danju i noću i kada oni spavaju i kada su budni. Tako Allahu robe, ako imaš neki problem, obrati se svome Allahu subhanahu wa ta'ala. Ako imaš manjkavost u imetku, u porodici, u onome što ti fali, obrati se Allahu subhanahu wa ta'ala. Ako želiš da popraviš svoje stanje, ustani na večer, klanjaj dva rekiata, zamoli Allah subhanahu wa ta'ala da ti popravi tvoje stanje, jer zaista onaj koji preokreće srca, koji upućuje ljude, onaj koji odganja poteškoće i ono što svakog čovjeka pritiše na ovom svijetu jeste on subhanahu wa ta'ala, niko drugi. Tako nemoj s tebi staviti nikoga između sebe i svojeg gospodara, nemoj nikoga, na nikoga se oslanjati osim na svojeg gospodara i molim Allah subhanahu wa ta'ala da učini vaša lica bijelim nurli na sudnjemu danu, da nas uvede sve u džennet sa poslanicima, vjerovjesnicima i dobrim ljudima, šehidima i molim Allah subhanahu wa ta'ala da ovaj naš kratki skup učini mubarek, da bude to takfiru zunub, znači opraštanje od grijeha i nama i vama, da nas spoji na sudnjemu danu u džennetu. Fi firdaus al-a'la, amin ya rabbal alamin, aqulu qawli hadha wastaghfiru li wa lakum fa yafawzu al-mustaghfirin. Allah vam dao svako dobro, veliki salami od braće iz Egipta. Molite Allaha za nas da nas učvrsti na putu istine i mi molimo Allaha da i vas učvrsti, da vas sačuva u islamu, amin ya rabbal alamin. Ehlen bik. Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, draga braćo. Evo, to je bilo jedno kraće obraćanje našeg brata Hafiza Almira Kapića, da dala svam tala ogleda nagradi.